Sva crkva Hristova odaje slavu i hvalu presvetoj Bogomateri koja je rodila Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista. Njenim saborom se naziva ovaj praznik zato što se danas sabiraju svi verni da proslave nju, Mater Bogorodicu, i što se toržestveno saborno služi u njenu čast. Cela priroda poklonila se Hristovom rođenju, a prvi od ljudi koji su mu prišli bili su pastiri. Čuvajući stražu kod stada svojih, iznenadili su se pojavom anđela i slavom Gospodnjom koja ih je obasjala. I gle, nebeski blagovesnik im reče: ne bojte se, jer vam evo javljam radost veliku koja će biti svemu narodu, jer vam se danas u gradu Davidovu rodi spasitelj koji je Hristos Gospod. Istočni mudraci, zvezdari, pokloniše se Gospodu u Vitlejemu, uputiše se po naređenju angela drugim putem za domovinu svoju. I Irod, opaki car, umisli poklati svu decu u Vitlejemu. Vide Bog tu nameru Irodovu, pa posla angela svoga Josifu. Angel se Božji javi Josifu u snu i zapovedi mu da uzme mladenca i mater njegovu i beži u Misir. Josif tako i postupi. Uzevši božanskog mladenca i njegovu presvetu majku, on se uputi prvo u Nazaret, gde uredi svoje domaće stvari i uze sobom sina svog Jakova, pa onda odoše u Misir. I tako se ispuniše reči proročke: gle, Gospod sedeći na oblaku, laku doći će u Misir. U starom Kairu i danas pokazuju pećinu gde je živela sveta porodica u selu Matarea blizu Kaira, ukazuju na drvo pod kojim se odmarahu presveta Bogorodica s Gospodom Isusom, kao i čudotvoran izvor vode pod tim drvetom. Proživevši nekoliko godina u Misiru, sveta porodica vrati se po naređenju angela Božjeg opet u svetu zemlju. Naša crkva, podsjetimo, Božić slavi tri dana. U crkvenom bogoslužbenom kalendaru 7., 8. i 9. januar obeleženi su crvenim slovom.